Krajem 2020. godine u piku epidemije koronavirusa u proizvodnim halama Tigra bilo je odsutno više od 150 radnika. Slična situacija i početkom ove godine. U Tigru AD angažovani su svi raspoloživi kapaciteti i resursi za organizaciju posla i nastavak proizvodnje. Prema rečima pomoćnice generalnog direktora ove kompanije Danijele Aleksov, krajem februara se očekuje stabilizacija i nesmetan rad u tri smene. Tigar su prošle nedelje posetili predstavnici ruskog distributivnog lanca tekstilnih proizvoda i obuće Etalon. Tom prilikom dogovoreno je proširenje saradnje kao i povećanje količine gumene obuće čija se isporuka u Rusiju očekuje narednih dana. Mi smo prvu isporuku realizovali za ovog kupca oktobra prošle godine i nastavili smo saradnjom i ove godine. Protekle nedelje smo razgovarali o isporuci koja će ići ovih dana. Možemo se pohvalimo da je to 4 puta veća isporuka nego ova koja je išla u oktobru. Radi se o radnom lovačkom i ribolovačkom programu, a razgovarali smo i o drugoj fazi projekta koja će se desiti krajem godine, a to je plasman našeg zaštitnog programa. Tako da ovih dana ubrzano radimo na sertifikaciji i prilagođavanju ruskim standardima našeg zaštitnog programa i onda ulazimo u drugu fazu projekta. Za razliku od drugih izvoznih poslova na tržište Rusije, Tigar se pozicionira i pod sopstvenim brendom, što predstavlja veliki iskorak u osvajanju geografski najvećeg tržišta, kažu u kompaniji. Veliki je poremećaj tržišta zbog kašnjenja isporuke repromaterijala, ali se nastavlja sa proizvodnjom, koja će biti usmerena pre svega na izvoz, dodaje Aleksov. Tigar ima brojne kupce na domaćem i inostranom tržištu. Na domaćem tržištu naši agromarket, Seme Promet, Nikom, na tržištu Balkana, naše firme na Balkanu, ali naši najveći kupci naravno u izvozu kao što su Decathlon, Werner, Ilse Jakobsen, kupci sa tržišta Italije, Batistini, Intekplast sa tržišta Poljske, to su kupci koji u ovom trenutku obezbeđuju poslovanje kompanije. Tigar je prošle godine svoje proizvode fabrike tehničke gume i obuće predstavio na sajmu Partner i sajmu u Dizeldorfu. U Tigru ističu da je uz pomoć države usvojen unapred pripremljeni plan reorganizacije, čime je pirotska fabrika oslobođena dugovanja iz prethodnih godina.